Ovdje imamo pitanje da li je vjerodostojan hadis koji prenosi Tirmizi u kojem se kaže da je poslanik Salosaleme da mu se požalio Alija da mu Kur'an izviče iz prsa, pa mu je poslanik rekao da klanja svakog četvrtka najveći određeni namaz i prouči određenu dovu za pamćenje Kur'ana, pa nije prošlo 5 ili 7 petaka, Alija je opet došao posle i rekao da mu je sada da uči Kur'an kao da Allahova knjiga otvorena pred njim i tako dalje. Ovaj hadis koga bilježi Imam Tirmizi za njega rekao, koliko se ja sjećam, da Imam Tirmizi ovaj hadis ocjenjuje vjerodostojnim. Znači, vjerujem da je neko od nas pogledao u zbirku Tirmizinu, da je on ocjenio ovaj hadis ispravnim, ali je ispravno da je ovaj hadis daif, da je neispravno. To je ispravno mišljenje kod islamskih učenjaka, zato što u njegovom lancu prenosilaca, koliko se sjećam, ima ravija koji se zove El-Walid ibn Muslim, koji je bio obmanjivač jedne najgore vrste obmanjivanja koja se u hadiskoj terminologiji zove tedlisu tesuje. Znači, izbacivao bi nekoga od ravija u senedu, u lancu prenosilaca ispred sebe, ispred svoga šejha. Što je najgora vrsta obmanjivanja i tako da ispravno da ovaj hadis daif, dova za pamćenje Kur'ana je daif, nije ispravno. Dobro, ova dova o kojoj sada govorimo, pazite dobro, koja je došla u hadisu kod Tirmizije, o hadisu Alije. Međutim, da li je dozvoljeno muškarcu ženi da digne ruke da kaže gospodar moj, pojačaj mi moje pamćenje, gospodar moj, ne znam, učini mi pamćenje jakim da ne zaboravljam tvoj, dozvoljeno je, to nema smetnje. Ali ovaj namaz i dova u ovome smislu i da se to smatra sunnetom, to nije ispravno, to je daif. Jeste. Najbolji način za pamćenje Kur'ana jeste da se nađe vrijeme kada se uči. Znači, učiš svako jutro od 8 do 10, od 8 do pola 9, od 8 do 10, nije bitno kada. I na večer odrediš vrijeme tačno, ideš po tom vremenu i stalno, znači, ponavljaš, tako se uči Kur'an. Niko nije pročitao Kur'an jedan put i da ga je zapamtio svega, je li tako? Ali jeste, uzvišeni Allah je dao određenim ljudima, dao im je, određenu moć da pamte, da imaju jači hifz i tako dalje. Ja znam, ovaj jedan profesor spominjao, koji nam je predavao kirajet, da mu je došla jedna djevojka, da li mu je bilo tu, ne znam šta mu je bilo, je urod ili nije, uglavnom došla mu poslije ljetnog raspusta, 3 mjeseca, i kaže, profesore, kaže, cijeli sam Kur'an naučio za 3 mjeseca. Može biti da Allah dade nekome pamćenje, ali u osnovi se znači treba ponavljati puno i to je najbolji način da neko ne pomisli preko noći zaspem, proučim jednu dovu, ja ujutru ustanem, ja hafiza Kur'ana. Nema od toga ništa. Nego znači trud, trud i trud. Jeste.